Vlada je donela odluku da najniža plata u Srpskoj za narednu godinu iznosi 900 maraka. Odlukom su nezadovoljni i poslodavci i sindikat. Sa 700 na 900 maraka sad je i zvanično to će biti nova najniža plata za sve radnike u Srpskoj, tako je vlada odlučila. Odluku je saopštio ministar rada i boračko-invalidske zaštite Republike Srpske Danije Legić. Razlog za ovakvu odluku je to što nije bilo prethodnog dogovora o najnižoj plati između sindikata i poslodavaca, poručuju iz vlade. Vlada je donijela odluku, uzimajući sve ove parametre o kojima sam ranije govorio, da najniža plata u 2024. godini bude 900 konvertibilnih maraka. Razlozi, evo, već sam spomenuo, jedan od, moram da kažem, razloga je opet taj da u najvećoj mjeri mi idemo na to da poboljšavamo standard radnika, zatim da se suzbija siva ekonomija, a ta visina je također vezana, visina najniže plate za 2024. godinu je također povezana i za visinom inflacije. U Savezu sindikata kažu da vlada ovom odlukom nije uvažila njihov zahtjev, te da će nastaviti pregovore sa socijalnim partnerima da najniža plata bude 1000 maraka. Svi trebamo zajednički dovesti do toga da se zakonski propisi u Republici Srpskoj primjenjuju, da najniža plata bude isplaćivana kako treba. Na odluku o najnižoj plati reagovali su i poslodavci, ali i privrednici. Oni kažu da je vlada donijela neodgovornu odluku koja će nanijeti štetu pojedinim preduzećima. Neminovno da oni sektori koji su izvozni sektori, koji rade long poslove, da ne mogu u jednom abrakadabra momentu dignuti 20% od svoje cijene usluga prema vani. Sigurno će da ti sektori, što od samog početka godine, što do kraja godine, izgubiti dio svojih poslova. Neminovno je da ti poslovi budu izgubljeni. Također se očekuje da dođe do preseljenja dijela poslova iz Republike Srpske u Federaciju, jer će tamo za iste biznise tipa obućara i tekstilaca biti jeftinija radna snaga. Donositi odluku o povećanju najniže plate za skoro 30% u ovakvim uslovima smatram da je u najmanju ruku neozbiljno. Ne znam da li je vlada donošeći ovu odluku imala konkretne pokazatelje i šta očekuje u narednoj godini. Čini se da će i u narednoj godini biti isti scenario oko najniže plate, jer već posljednjih 5 godina, tačnije od 2018. godine, nije bilo dogovora socijalnih partnera, pa je vlada određivala visinu minimalca.